Dobro večer, poštovani gledatelji. Pratite informativnu emisiju Hronika Sana. Iz sadržaja večerašnje emisije ukratko donosimo. Vlada Unsko-sanskog kantona održala je danas svoju redovnu sjednicu, te je tom prilikom prihvaćen nacrt zakona o pružanju besplatne pravne pomoći, te je data saglasnost na ugovor o naknadi za izvršenje mjere pritvora izrečene u krivičnom postupku. Vlada je između ostalog razriješila ili imenovala čelne ljude nekoliko kantonalnih ustanova, među kojima je i Zavod zdravstvenog osiguranja Unsko-sanskog kantona. Na današnjoj sjednici vlada je usvojila prijedlog dakle, o imenovanju direktora Zavoda zdravstvenog osiguranja Unsko-sanskog kantona i na tu funkciju je imenovan Janis Hamzić nakon provedene zakonske procedure. On je ujedno bio jedini kandidat na ovu poziciju. Danas smo usvojili nacrt zakona o dopunama zakona o pružanju besplatne pravne pomoći. U principu smo shodno drugim propisima, konkretno zakona zaštiti civilnih žrtava rata u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali i određenih međunarodnih konvencija kojima je Bosna i Hercegovina potpisnik, morali proširiti taj okvir korisnika prava na pružanje besplatne pravne pomoći na civilne žrtve rata, na članove uže porodice, posebnih kategorija civilnih žrtava rata, žrtava nasilja tokom oružanog sukoba u Bosni i Hercegovini, ali i uzrokovanom migrantskom krizom i na osobe koje su u statusu, odnosno u programu protjerivanja, na izbjeglice, na tražitelje azila, na osobe bez državljanstva, odnosno apatride i još neke kategorije koje su obuhvaćene tim međunarodnim konvencijama. Ne radi se uopće o nekom obimnom i opširnom zakonu, tako da ćemo od Skupštine zatražiti da se razmatra u formi prijedloga. Zakon o zaštiti civilnih žrtava rata je stupio na snagu u 8. mjesecu prošle godine. Nažalost, tek sad smo došli u situaciju da ga usklađujemo. Nismo prije, ali nismo načinili nikakvu štetu među vremenu. Svi ti korisnici su i dalje i u tom periodu ostvarivali svoja prava po određenim drugim pravilima. Sad će im to samo biti pojednostavljeno. Čitanjem optužnice pred sudskim vijećem kantonalnog suda u Bihaću, nastavljeno je suđenje optuženima u slučaju Pero, Admiru Hadžipašiću, Goranu Laloviću, Senadu Haurdiću, Refiku Ćatiću i Snežani Kočić te Visokoj međunarodnoj školi Vita Plus iz Cazina. Kako prenosi radiotelevizija Unsko-sanskog kantona, optuženi su zbog organiziranog kriminala u vezi sa zloupotrebom položaja, primanjem nagrade ili drugog oblika koristi za trgovinu uticajem te za pranje novca. Prema navodima optužnice koje u ime tužilaštva USK zastupaju Adnan Tulić i Merima Mešanović, od 2016. do 2019. godine optuženi su stekli više milijonsku korist prodavanjem fakultetskih diploma kandidatima iz cijele BiH, Bihaća, Cazina, Bosanske Krupe, Zenice, Prijedora, Kalinovika, Ugljevika, Tuzle. Radilo se na način da se Hadžipašić ili Lalović sastanu sa kandidatima i dogovore detalje pod navodnicima studiranja. Potom je Snežana Kočić, uposlenica studentske službe, retroaktivno u matični list upisivala lažne podatke o upisu na fakultet te evidentirala položene ispite na osnovu čega su dekani Senad Haurdić, odnosno Refik Ćatić, ovjeravali i potpisivali lažne diplome. Iz optužnice je vidljivo da su najtraženije diplome bile one za zvanje inženjera drumskog i gradskog saobraćaja, bečlora zdravstva, bankarstva, sigurnosti. Kandidati su novac uplaćivali na ruke, odnosno na račun Visoke međunarodne škole, a iznosi su se kretali od 3.000 do 9.350 maraka. Admir Hadžipašić je uhapšen u novembru 2021. godine, a tužilaštvo je najavilo izvođenje više od 5.000 materijalnih dokaza i saslušanja više od 80 svjedoka. Nastavak suđenja najavljen je za 28. i 29. februar. Ovih dana vrše se intenzivni radovi na rekonstrukciji mosta na magistralnom putu M15 u blizini naselja Čaplje.
Radovi na izgradnji mosta napreduju planiranom dinamikom i trenutno se izvode u uslovima značajno povoljnih vremenskih prilika, tako da se završetak svih radova očekuje u planiranom roku, odnosno prije početka ljetne sezone. Kako smo se danas mogli uvjeriti, napreduju radovi na rekonstrukciji mosta preko rijeke Sane koji se nalazi na magistralnom putu M15 u neposrednoj blizini Čaplja koja je započela prije nekoliko mjeseci. Radovima se predviđa proširenje mosta, njegovo ojačavanje i opremanje najmodernijim opremom. Podsjećamo da je projekat rekonstrukcije vrijedan 2 miliona maraka i finansira se sredstvima preduzeća Ceste Federacije BiH. Inače, most se već dugo nalazi u oronulom i dotrajalom stanju, a predstavljao veoma važan infrastrukturni objekat za saobraćaj, pa se ovaj projekat nametnuo kao jedan od prioriteta. Dok traju radovi, saobraćaj iz Sanskog mosta prema Ključu i obrnuto preusmjerava se alternativnim pravcem lokalnim putem koji grad preko naselja Gerzovo i lokaliteta Kriva cesta spaja sa magistralnim putem M15. Ovaj put nedavno je rekonstruisan i asfaltiran, te u međuvremenu postavljena i potrebna signalizacija koja usmjerava vozače za obilaznim pravcem. Obzirom da će se ovuda u narednom periodu odvijati saobraćaj teretnih vozila, vozači se upozoravaju na opreznu vožnju i pridržavanje saobraćajnih propisa kako ne bi dolazilo do zastoja u odvijanju prometa. Prije 40 godina u Sarajevu su se organizovale zimske olimpijske igre. Ovaj period je značajan kao jedan od najljepših u historiji grada, ali i cijelog regiona, a značajan doprinos u organizaciji ovog velikog sportskog događaja dali su i mnogi Sanjani. Ovih dana prisjećamo se 14. zimskih olimpijskih igara koje su sada već daleke 1984. godine održane u Sarajevu. Glavni grad BiH postao je tada centar svijeta i temelj svim budućim zimskim olimpijadama. Bila je to prva zimska olimpijada u nekoj socijalističkoj zemlji i rezultat sedmogodišnjih priprema nakon što je Sarajevo u maju 1978. godine izabrano pored konkurentnih gradova Sapora u Japanu i švedskog Göteborga. Olimpijski plamen zapalila je legendarna Sanda Dubravčića, a maskota je bio Vučko kreacije Slovenca Jože Troveca, koja je 40 godina kasnije ostala simbol Sarajeva. Jedan od Sanjana koji su dali veliki doprinos kada je riječ o tom sportskom događaju bio je Jasmin Zukanović, srednjoškolski profesor fizičke kulture. Ovako, ja sam bio apsolvent na Fakultetu za fizičku kulturu u Sarajevu i moj fakultet je bio nosilac svih tih dešavanja, od ideje pa do realizacije. Tako da je, na primjer, moj profesor, pokojni Ljubiša Zečević, on je prvi koji je rekao da se Sarajevo da kandidaturu dobije za olimpijadu. Onda tu su bio profesor Potpogovšek, profesor Jankilić i tako dalje, i onda čitavo vrijeme ti su moji profesori i jedan broj studenata nas, znači bilo iz drugih gradova, i Republika, nisu samo bio student DIF-a, nego su bili iz, ali je bila velika selekcija, ali u svakom slučaju je nosio sve te aktivnosti bio je Fakultet za fizičku kulturu. S tim, što je veoma važno da se istakne, da su sva borilišta bila godinu dana prije završena, i tako da su imali određene probe. Tako da sam ja bio na slučaju bio na svjetskom kupu, na Jahori, isto znači za žene, ja sam i za vrijeme olimpijade bio na Jahori, isto za žene. U to vrijeme bila je Bjelašnica, isto tako da je vozio se svoj svjetski kup za muškarce, da je u Zetri u to vrijeme, 83. znači pred olimpijadna godina dana, bilo je svjetsko prvenstvo za umjetničkom klizanju za juniore. I na druga borilište, znači za Trbević isto tako bilo, znači to su bilo više, znači neka štih generalna proba pred olimpijske igre. Zukanović se prisjeća kako neposredno pred početak zimskih olimpijskih igara u Sarajevu nije bilo snijega, pa je bilo straha kako će se sve odvijati. Svega dva dana pred početak snijeg je započeo padati i bilo ga je toliko da se uložio ogroman trud kako od njega očistiti zimska borilišta. Što tiče za vrijeme olimpijade, pripreme su krenule mnogo ranije, tako da sam ja došao negdje
pretposle nove godine, odmah sam ja došao na jahorn u pripremu. Znači, vojska je to pripremala sve. Međutim, bilo je snijega vrlo malo, nešto je bilo, ali ono se, to se ne može, to se radi da se maltene staza zaledi. Međutim, pred otvaranjem u gradu nije bilo snijega. Za vrijeme otvaranja snijeg je tek počeo da polako propada, da kažem, pada. Kad je bilo samo otvaranje, ona površina, ona na stadionu Koševo, ono nije bio snijeg, ona je popođena, da kažem, kompletan stadion popođen sa nekim ivericom koja je ofarbana u bijelo, a obodom tamo atletskom stazom tamo negdje je dovučeno određena količina snijega da se vidi, to je pravo. I onda u poslijepodnevnim satima počelo je da pada taj snijeg. Na 14. zimskim olimpijskim igrama je učestvovalo 1272 takmičara iz do tada rekordnih 49 država svijeta. Podijeljeno je 39 zlatnih, 39 srebrenih i 39 bronzanih medalja. Najuspješnije zemlje bile su Sovjetski savez, SAD i Finska. Sjećanje na ovaj događaj i učešće u njegovoj organizaciji kod Zukanovića uvijek probude veliki ponos. Sarajevo je olimpijada. To je jedina svjetla tačka u istoriji Bosne i Hercegovine, ako tako mogu nazvati. Znači i atentat i opsada Sarajeva i tako dalje. Ali olimpijske igre, ipak ja mislim da svaki normalni građan ove napaćene države se ponosio u to vrijeme tim olimpijskim igrama i danas sa tim rada se sjeća kako je to bilo, kako su to ljudi, gdje se nisu gledali ni na način, ni na vjeru, ni na ime, ni na prezime, znači svi smo bili jedno, niko nije bilo neki razlika između nas, samo gledalo kako će se ko više uraditi. Tako da je bilo prije nas. Bili su radne, omladinske radne akcije koje su to zdušno rade, pripremali da se što bolje odradi te olimpijske. Premda, na primjer, na čelu Stanom Dolancom, jedan broj rukovodstva je bio ex-Jugoslavije, bili su skeptični u tome, hoće li uopšte uspjeti te olimpijske igre. Pa čak i Slovenci su malo bili s nekim prezirom, jer njima je bilo krivo zašto to nije bilo u Sloveniji, i pokušali su neke klipove koliko su mogli podmetati, međutim, ipak je to bilo, kad je Sarajevo ipak odradilo onaj svoj posao, taj bosanski inat, da kažem tako, da je bezbroj puta se pokazao, pa pokazao se i ovom prilikom. I kažem, to je, jer ne samo dobro Sarajevo, dobro je i čitava BiH, mnogo toga je dobro. Međutim, neko je dobio više, neko manje. Naprimjer, mnogi centri, kada zimski, dobili su neke liftove, kao što je dobilo Kupres, kao što je dobio Rostovo, kao što je dobio Vlašić, i tako dalje, ne nabraje. Mi smo isto pokušali posle olimpijade da tražimo, ali ovdje smo zakasnali da i mi nešto da uradimo na Korčanci, ali eto, nismo imali te sreće da uradimo to. Četiri decenije kasnije, mnoge olimpijske znamenitosti leže napuštene, što zbog zuba vremena, što zbog činjenice da su se nekadašnji simboli najvećeg pozitivnog događaja u Sarajevu našli na prvim linijama razdvajanja za vrijeme agresije na BiH. Ipak sjećanje na olimpijadu vraća nam optimizam da i u sadašnjem vremenu možemo više i bolje ukoliko to zaista želimo. Nastavljena je lijepa priča o ponovnom pokretanju seniorske košarke u našem gradu, a sanski košarkaši sinoć su gostovali kod svojih sportskih prijatelja u Prijedoru. Nakon višegodišnje pauze, seniori OKK Kasane odigrali su i drugu prijateljsku utakmicu, a bili su gosti prijedorskoj ekipi Hunters u trening centru ovog kluba. Radilo se o nastavku dugogodišnje dobre saradnje dva sportska kolektiva koji su do sada utakmice uglavnom odigravali sa mlađim selekcijama. Susret je dogovorila nova uprava Sanskog kluba s ciljem daljnjih priprema kako bi se seniorska selekcija od naredne sezone takmičila u A2 razvojnoj ligi Federacije BiH. U veoma dobroj utakmici, koja je više ličila na prvenstvenu u borbi za bodove, očekivano je pobjedio domaćin. Naime, Prijedorčani imaju mladu i kvalitetnu ekipu koja se uspješno takmiči u drugoj ligi RS Grupa Zapad i u vrhu su tabele.
Sa druge strane, seniorska ekipa Sane okupljena prije mjesec dana i do sada je održala samo 3 treninga, imala jednu odigranu prijateljsku utakmicu. Kad je riječ o ponovnom pokretanju seniorske selekcije u Sanskom mostu, ekipa je sastavljena od nekoliko bivših igrača kluba koji košarku igraju rekreativno, jednom sedmično u gradskoj dvorani i basket na igralištu u Partizana, pridodato je nekoliko juniora i kadeta. Razigrani igrači Huntersa su odlično odigrali prvo poluvrijeme, briljirali su i sve im je polazilo za rukom, a nakon velikog broja grešaka igrača Sane. Na odmor se otišlo sa velikom prednošću domaćina, rezultatom 58-36. Ipak u nastavku dosta bolja i organizovanija igra sanskih igrača. U trećoj četvrtini igralo se izjednačeno, koš za koš, ali posljednji dio ove uzbudljive utakmice Sanjani rješavaju u svoj korist sa 13 poena razlike, tako da je krajnji rezultat na kraju glasio 90-81. Treba naglasiti da je sa obje strane izvedeno veliki broj uigranih akcija i efektnih pogodaka sa distance, posebno od trica, i igrači oba kluba zaslužuju čestitke za odlično odigranu utakmicu. Trener Huntersa Marko Modrić je zadovoljan igrom svoje ekipe, posebno što su šansu dobili mladi igrači koji su opravdali ukazano povjerenje. On je priznao da su ga Sanjani iznenadili svojom odličnom igrom. Utakmica naravno prijateljskog karaktera, pokušali smo da rotiramo ja kao trener što više svojih igrača, da vidimo tu energiju, tu ipak smo mi ekipa koja trenira redovno, takmičimo se u drugoj ligi Republike Srpske i tu smo pri vrhu tabele, dijeleći prvo mjesto sa dvije ekipe. Entuzijazam kod ekipe sa Ane baš me je oduševio da je ekipa opet nakon nekoliko godina se okupila, da su opet na okupu. Baš mi je drago što je još jedan sportski kolektiv sa nama tu, pa nadam se da ćemo i dalje da se družimo. Za seniore Sane su nastupili kapiten Anel Čaušević, Hasan Crnkić, Demir Jakupović, Anedin Ćatić, Armin Hasanbegović, Kenan Ogrešević, Sanji Naganović, Davud Hasanbegović, Faruk Jakupović, Tarik Hasanbegović i Bakir Molalić. Ekipu u sklupe je vodio trener Husein Kadirić, koji je pored poraza čestitao svojim igračima na borbenoj i dopatljivoj igri i jer su sansku košarku u Prijedoru predstavili u lijepom svjetlu. Kako kaže, ekipa je nedavno okupljena i tek slijede brojni izazovi i dokazivanja. On je čestitao domaćinu na pobjedi i zahvalio se na gostoprimstvu. OKK Sana senior idu naravno dalje, vraćamo se dalje treninzima, prijateljskim utakmicama, pa ćemo vidjeti šta septembar nosi. Pomenimo da je na nedavno održanoj vanrednoj skupštini OKK Sana izabrano novo rukovodstvo, a za predsjednika je imenovan sportski radnik Sanel Maunić. Već su vidljivi pomaci u radu. Cilj je stvoriti što bolje uslove za održavanje treninga i odigravanja domaćih i gostujućih utakmica svih selekcija. Na kraju, novom rukovodstvu Sane samo možemo zaželjeti puno uspjeha i da ostvare zacrtane planove. U sportskom dijelu emisije izdvajamo i jednu vijest o novom uspjehu takmičara iz judo kluba Sana. U sportskoj dvorani u Laktašima je 3. i 4. februara održan 22. međunarodni judo kup za sve uzraste, na kojem su nastupili Adna Nalić, Edin Dunić i Adem Sinanović, mladi takmičari judo kluba Sana. Kako nas je informisao trener Muhamed Kolaković, oni su na ovom pripremnom turniru imali veoma uspješan nastup u konkurenciji mlađi kadet u uzrastu ispod 15 godina. Od ove kalendarske godine prvi put kreću Europa kupovi za njihov uzrast, na kojima će se pojavljivati najbolji takmičari iz cijele Europe. Velike su šanse da neko od ova tri takmičara prvi put donese u Sanski most jednu europsku medalju, što bi i klubu i Sanskom mostu mnogo značilo, istakao je Kolaković. U Laktašima se srebrnom medaljom okitila Adna Nalić. Edin Dunić je zbog manje povrede u prvom krugu morao odustati,
dok je Adem Sinanović zaustavljen u drugom kolu u Golden Scoru. Sve u svemu, izuzetno smo zadovoljni njihovim nastupom, jer ako se uzme u obzir da je ovaj turnir jedan od najjačih u regiji, to govori i podatak da je bilo prisutno oko 1000 takmičara iz Bugarske, Srbije, Slovenije, Hrvatske, Mađarske i Bosne i Hercegovine. Svakako čestitamo našim takmičarima na upornosti i zalaganju, kaže trener Kolaković. U narednim minutama informativne emisije donosimo i informaciju o vremenskim prilikama. U Sanskom mostu danas je u većem dijelu dana bilo pretežno vedro. Vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 2 stepena, a maksimalna dnevna 17 stepeni Celzijusa. Sutra će u našem gradu biti umjereno do pretežno oblačno vrijeme, vjetar slab do umjeren, povremeno sa jakim udarima južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura zraka iznosit će 7, a maksimalna dnevna 17 stepeni Celzijusa. Biometeorološke prilike bit će manje povoljne nego prethodnih dana. Zbog izražene južine praćene visokim temperaturama zraka za ovo doba godine te porastom na oblake, meteoropati se mogu žaliti na glavobolju, razdražljivost i smanjenu koncentraciju. Hronični bolesnici će teže podnositi tegobe od kojih inače pate, pa savjetujemo izbjegavanje suvišnih napora. Poštovani gledatelji, toliko u večerašnjem izdanju informativne emisije Hronika Sana. Budite sa nama i sutra u 18:30. Do gledanja.